Analizom zapošljavanja u Subotici utvrđeno je da najteže do posla dolaze žene, Romi, osobe sa invaliditetom i mladi. Predlogom odluke o lokalnom akcionom planu zapošljavanja, uhljebljenje može da pronađe oko 40 lica koja pripadaju navedenim grupama. Mi smo upravo fokusirali naše aktivnosti za eventualnu pomoć tim kategorijama ljudi, a iz ovih sredstava, kao što sam rekao, izvesno je da ćemo dobiti, već se zna da će se uputiti za Suboticu nekih 3 milijuna 840 hiljada dinara subvencionih sredstava iz sredstava ministarstva. Znači, tih skoro 8 miliona bi možda po nekim našim procenama bilo dovoljno za od 40 do 55 novih radnika ili novih zapošljavanja. Predstavnici nacionalnih saveta Mađara, Bunjevaca, Hrvata i Roma dali su predloge koje su ustanove za njih od posebnog značaja za očuvanje njihovog identiteta i gde su zainteresovani da imaju po člana u upravnom odboru. Članovi gradskog veća usvojili su predlog odluke da se ustanovama Gradska biblioteka, muzej, Narodno pozorište, Dečje pozorište i Kostolanje Dežu zainteresovani nacionalni saveti daju po jednog objedinjenog člana za upravni odbor. Za ostale ustanove kulture, kao što su Istorijski arhiv, kao što su Međuopštinski zavod za zaštitu spomenika kulture, kao što su bioskopi i tako dalje, i kako je rad svih tih institucija javan i dostupan u uvidu, pa i u uvidu nacionalnih saveta, smatrali smo da u tom smislu u tim ustanovama ne treba da se zapravo pojedinačno uvode predstavnici nacionalnih saveta upravne odbore. Članovima veća predstavljen je i program Fonda za zaštitu životne sredine grada u iznosu od 108 miliona i 300 hiljada dinara, s tim da je grad obezbedio 47 miliona, a iz prethodne godine je preneto više od 60 miliona dinara. Najveći deo novca koristit će se za preventivne i sanacione programe, kao i projektne aktivnosti, 26 miliona dinara, za upravljanje otpadom 15 miliona i 600 hiljada dinara, monitoring 9,5 miliona i za obrazovne aktivnosti izdvojeno je 3 miliona dinara. Sve odluke veća bit će upućene na usvajanje odbornicima lokalnog parlamenta.